Zar ima milostivije kod Allaha Azza wa Jal, koji vrate teube ni otvori sve do sudni den? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء حبيبنا محمد مبعوث رحمة للعالمين. Znači, čvera smo napravili uvod od tema koja će se družime s ona, inša Allah, malo duže vreme. Tema je stanice čišćena. Znači, kao što sam rekao, svi mi je treba da imame cilj. A najgolem cilj nije da Allah subhanahu wa ta'ala se smiluje i sme kažele da Allah subhanahu wa ta'ala je milostiv i saka od nas da mi je vlezeme u džennet. Jel tako? Znači, ti je cilj, čujekov. Ali kao što sam rekao, na Dunjaluk imame četiri stanice koje Allah subhanahu wa ta'ala saka da ne očisti. Jer kao što su me rekle, Allah subhanahu wa ta'ala ni veli bo Kur'an da ne će vlezeme vo džennet osim čiste. Bez jedan greh. I Allah mi dav stanice koje će ga projdeme da bi ne očisti. A mi jesme vo jedan mesec koje Allah subhanahu wa ta'ala ne čisti od te agresije. Jer polajte, vallahi, ko da ni vika ovog mesec, ko da ni zbori, o čovječe razmisli. Ti si samo odbrojene denoj. Ti nemaš vreme. Polajte, do nek nas me vikale koga će dojde Ramazan. A svega, evo još nekoliko dana će ispraćame Ramazan. El tak je? I tak je čovjeku ko da mu zbori metaforički Ramazan, mu veli, o čovječe, spremi se da kašo si se rodi, da trebaš da se vratiš ke Allaha Azza wa Jal. Da trebaš da napušiš ova je dunja. Da trebaš jedan den ovje naslađivanje da go ostaješ. Ali će vlezeš vo džennet čist. Prva stanica od dunjalučke stanice je teuba, pokajanje. Teuba, pokajanje. Znači, uslov da bi si vlezo vo džennet je da se kaješ Allah. Što više se vraćaš Allahu, jer kao što smo rekli, čovjek je grešnik. Svaki čovjek je grešnik. Ali kad će napraviš grijeh, onda odmah vrati se Allahu i pari na tauba. Jer vallahi, tauba ove briše grijesi. Tauba briše grijesi. A jedna priča koja ga spomnav Ibn Kathir, rahimahullahu ta'ala, vo tefsir Ibn Kathir. Spomnav jedna priča koja je vrlo zanimljiva. Jer treba čovjek da radi dobro da bi zaradiv golem hajrke Allaha Azza wa Jal. Ovoga hadis go prenosi Ibn Abbas radi Allahu anhu kad tumači آية الله عز وجل شوالي والذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وأولئك هم المهتدون بل الله سبحانه وتعالى تيا شوالي والله عز وجل كتما تشف أوه سورة بل الله سبحانه وتعالى والذين آمنوا tija šo veruje dvo Allaha Azza wa Jal. Fala Allahu, svi smo vernici. Svi verujeme dvo Allaha Azza wa Jal. Walem jelbesu imanehum bi zulm. A nin iman ne načini veli nikakov zulm. Nepravda.
أولئك لهم الأمن. وأني شو إما يسيجورنوس وأولئك هم المهتدون. يوني تبي ده تبوشن. ولي دوشوف يدن شوي كي بوجيك بوسانيكا صلى الله عليه وسلم. ناكاميلا بدين سيلك بدوين от بوستينا. دوشوف كي بوجيك بوسانيكا صلى الله عليه وسلم. Па му реков, о Божи посланиче, поучи ме хайру, поучи ме добру. Он му реков, а свједочиш да нема другог Бога сем Аллаха, азза ва джал, а свједочиш да сум ја Божи посланик Мухаммед салаллаху алейхи ва саллем, да обавляш намаз, да делиш зекет, да идеш на хадж. Му реков овја речи. На Камила му дошо. Не слезов од Камила. Зборив со Божјег посланика, салаллаху алейхи ва саллем. Му реков овја речи. Акрарту ја Расул Аллах. Потврджавам, о Божји посланиче. А затим, вели Камила му се сопнала во рупа. Па панав од Камила, па панав од Камила и удрив врат, ка удрив врат пресели. Пресели. Па Расул салаллаху алейхи ва саллем им реков, кој сака да виджи од тие што не направиле неправда према свој иман и кое ќе бидат сигурне и кое се наупута, нека гледа на овога човека. Пун куфра. Немам ништо, никакво дело. Бив кафир. Не знам за ислам. Само шо реков? Акрарту. Потврджавам. Тија што си реков о Божји посланиче. Потврджавам тија. И затим панав од Камила и пресели. И реков Божји посланик салаллаху алейхи ва саллем, кој сака да види човека кој не направи зулм со свој иман. А затим лехумул амн, и он е сигурен на дунјалук и на ахирет. И он е отупучен. Во други ривајат, вели Божи посланик салаллаху алейхи ва саллем, вели кој сака да види човека кој Аллах субханаху ва тааля му опрости в греси и кој ради мало дела, а заради голем себаб, нека гледа ке овог го чуе. Во трети ривајат, вели Божи посланик салаллаху алейхи ва саллем, сме виделе мелеци ка го хранат со плодој дженнетски. Вели сум виде мелеци ке го хранат со плодој дженнетски. Замисли, немам ниено дело. Само шо реков, акрарту, потврджује да е тие таки. И пресед. Замислите, драга брачо. Теуба, враќање Аллаху. Јер увек кај ќе учиниш некој грех, гледај да се вратиш Аллаху Азза ва Джал. А Аллах Субханаху ва Тааля се обраќа тебе во Куран, па ти вели: Ја ибади, о мои робови, ја ибади елладина асрафу ала анфусихим, ла такнату мин рахметилла. Вие шо сте претерале границе со грешене према Аллаху Азза ва Джал, ла такнату, немојте да губите нада во милост Аллаха. Ла такнату мин рахметилла. Инна Аллаха, Аллах, јагфиру дзунуба джамиа, прашта сваки грех. Аллах прашта. Во други ајет,
Veli Allah subhanahu wa ta'ala, أولم يعلموا أن الله يقبل التوبة؟ Veli, zar ne znate, Allah subhanahu wa ta'ala se obraća? Zar ne znate? Zar ne ste znali? Allah mi kažuje, toga što prašta, veli, zar ne ste znali da Allah prima tauba? Zamisli, te vidi, ke grešiš, te poziva da ne grešiš, ti traži od tebe da se vratiš, a zatim ti begaš od nego, ne se vraćaš Allahu azza wa jalla. Vreme teube je Ramazan. Ako ne se promenime vo Ramazan, ako ne paneme Allahu na teuba vo Ramazan, pa koga? Koga će paneme na teuba? Ako ne se vratime Allahu azza wa jalla vo Ramazan. Koga više? Kad će se puštet šeitani, kad će počet da radac u nas, kad će počet da radi naša duša, da ne upućuje na zlo, toga je teško. Nego svega je vreme teube, vreme vraćane Allahu Azza wa Jal. A Allah što saka? Što saka od nas Allah subhanahu wa ta'ala? A smo se zaprašali ili kad čitame Allahov govor, a smo naišli na ovog ajet. Wallahu yuridu an yatuba alaykum. Allah saka da vi oprosti vaše grijesi. Allah saka da vi oprosti vaše grijesi. Gospodar saka da vi prašta. Pa ima li toga koji će reći deneska da ja više neće grešim? Ti ja što sam radim nekoga da treba da se vratim Allahu so teuba. Da ti je toga grijeh će go ostavim jer Allah subhanahu wa ta'ala od mene traži da se vratim ja nemu. Da tražim od nego teuba, da se vratim nemu i da mi oprosti Allah subhanahu wa ta'ala. A Allah ni naređuje. Pa ni veli, tubu ila Allahi jami'an. Pokajte se Allahu azza wa jal svi. Wa tubu ila Allahi jami'an. Što veli? La'allakum tuflihun. Da biste bile što? Tuflihun što znači? Ha? Pobednici. Da biste pobedile samo sebe. Da biste bile pojake. Jer Allah subhanahu wa ta'ala možda ovija što ni se dešava. Ni se dešava zbog naše grijesi. Što ne panujeme na tauba Allahu azza wa jalla. Tija što se dešava danas kao Gaza, možda sam ja sebab. Moje grijesi možda se sebab da tamo se ubije deca. Da tamo se ubije žene. Moje grijesi. Jer mi jesme ka jedno telo. Ako zaboli jedan deo od tija telo, treba svi da osjećame toga bol. A danas kao ja vidim, slabo osjeća me tija bolje. Jer možda moj grijeh je uzrok patnje vo Palestina. Možda moj, ja što grešim. Pa Allah subhanahu wa ta'ala ne vika da ni oprosti. A vallahi, thumme vallahi, da Allah subhanahu wa ta'ala se raduje toga što će pane na pokajane, što će traži od Allaha azza wa jalla da mu oprosti više nego bilo koji. Jer Boži poslanik sallallahu alaihi wa sallam na jedna bitka videv jedna majka što traži dete svoje vo bitka, vo rat. Zamislite, ste videli slike vo Palestina, vo Gaza. Ste videli kad traže svoje deca. Mati traži žela kada je dete. A zatim veri, go naođa tija dete
i tija bilo dete dojenče i mu dava, go nahranuje. I Boži poslanik sallallahu alaihi ve sellem ka vide v togu aprizu. Iskoristuav taja prilika, im rečuav ashabam, a bi go frlila denes ka ova majka go vatra, ovja dete. Ja, Rasulallah, nikak, nema šanse. Pa im veli Boži poslanik sallallahu alaihi ve sellem, lallahu, Allah je milostiviji od ovaja majka prema svoje robe. Veli Boži poslanik sallallahu alaihi ve sellem, Allah se raduje jednomu robu i mu otvara vrate teube i mu rečuje, o moj robe, vrati se meni, će ti oprostim. Subhanallah, zar sme našle milostivijeg gospodara da mu se obraćame? Zar ima milostivije kod Allaha Azza wa Jal, koji vrate teube ni otvori sve do sudni den? A znate, da vo vreme Musa kako bilo teuba, ili vo prijašnji narodi kako bila teuba, samo da zastaneš između tebe i Allaha, da rečeš ti svega, o Allahu, oprosti mi grijesi. I na sudni den, Allah subhanahu wa ta'ala će ti pokrije tvoje grijesi. A uslovi teube, kuje se? Uslovi teube se, prvi uslov, da ti iskreno se kaješ. Znači, togu a grijeh što si go učiniv, da rečeš više nego činim togu a grijeh. Da više nego činim togu a grijeh. Drugi uslov, da ostaješ sve ti agresi. Treći uslov, da ne se vraćaš na tija što si biv. Da ne se vraćaš na tija što si biv. Veli Allah subhanahu wa ta'ala, ja ijuha alladhina amanu, tubu ila Allah. O vi koji vjerujete, pokajte se Allahu, Allahu azza wa jal. Jer veli Resul sallallahu alaihi wa sallam, čuje kad će greši prema Allaha azza wa jal. Će greši, a zatim će pane na tauba. Pa Allah subhanahu wa ta'ala će mu primi ta tauba. Pa opet će se vrati, opet će greši. Pa opet Allah subhanahu wa ta'ala će mu primi ta tauba. Pa opet će greši. Pa opet će se puke. Pa Allah subhanahu wa ta'ala će mu primi ta tauba. Pa rekli ashabi, o Boži poslaniče, zašto? Pa im rekao Rasul sallallahu alaihi wa sallam, bo hadis il kuci ovja, veli, znaf, togu a rob za mene, za Allaha azza wa jel, pa se vrati v mene, pa ja mu sam oprosti. Pa pokajte se Allahu azza wa jel. Druga stanica je istighfar. Druga stanica je istighfar. Pa zar ne je isto teuba i istighfar? A? Zar ne je isto teuba i istighfar? Dve različite stvari se tija. Teuba je jedno, istighfar je drugo. Jer veli Ebu Hureyra radi Allahu anhu, sme brojale vojen međlis. Kad sme sedale so Božeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam 70 puta da rečuav, o Allahu, oprosti mi, o Allahu, ja se kajem tebi. Bo jedan međlis, Resul sallallahu alaihi wa sallam, koji Allah subhanahu wa ta'ala mu oprosti svakoj grije. A daneska sedime mi je sati i sati, a da li se vraćame Allahu so istikvari teuba? Jer spominjanje Allaha azza wa jal
Mi je nemame navika da čovjek ide i spominje Allaha. Astagfirullah, subhanallah, alhamdulillah. Ili radi nešto, a zatim zikri. Doćim hiljado puta sam ponoviv da čovjek vo arapski svet ne možeš da go vidiš osim pred nego, iako je vo radnja, čita Kur'an. Ako je vo radnja, ako radi, na primjer, reče je astagfirullah. Ako ide, reče je subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Zikri, spominje Allaha, azza wa jal. A draga braćo, naš otac Adem, alejhissalatu vesselam, ka grešile prema Allaha, azza wa jal, vo džennet, šo rekle? Rabbena, zalemna anfusena. O naš gospodaru, mi jesme učinile nepravda prema same sebe. فَإِنْ لَمْ تَغْفِرْ لَنَا A ako ne ni oprostiš i ne se smiluješ nam, mi je će bideme od gubitnici. Volej. إِنْ لَمْ تَغْفِرْ لَنَا Ako ne ni oprostiš. Znači druga stanica je istighfar. Istighfar. A Allah subhanahu wa ta'ala je ovoga ajat go preporučujem svim. Wallahi, so ovog ajet mnogo ljudi se olečile od sihir. Mnogo ljudi dobile porod. Mnogo ljudi što nemale deca, ako se držale ovog ajeta, dobile tija. Dobile imetak. Dobile tija što tražile od Allaha azza wa jalla. Wallahi, ima je primjeri da čovjek samo se držav istighfaru, postanav milioner. Imala žena, povećala veli 70.000 puta istighfar činim. Wallahi, veli, ne sam dovila Allahu, a Allah da ne mu uslišam dova. Wallahi veli, ne som dovila Allahu, a Allah da ne mi usliša vdova. Ali 70.000 puta. Astagfirullah. Zikri. Wallahi, svakoj koji se držav istighfara, njegov život se promeni. Njegov odnos prema Allaha se promeni. Njegov odnos prema porodica se promeni. Njegov odnos deca, njegove prema nego se promenilo. Njegova žena, prema togu ako čujeka, odnos njegove žene ove se promeni. Ali istighfar. Jer Allah veli, وَقُلْتُ اسْتَغْفِرُ رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا Reci, tražite oprost od Allaha. إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا Zaista je on togua što prašta. Što veli dalje? Jursili sema'a alejkum midrara. Allah će vi pošale obilne kiše. Mnogo doš. Čima? Je što znači doš? Doš je berečet. Wa yumdidkum bi amwal. I će vi dade obilen imetak, golem imetak. Svi tražime imetak, svi tražime pare, svi tražime. Svi movja, malo ni se dunjalog, malo nije jedan milion, malo dva, malo tri. Uvek tražime sve pojče. Ako tražiš, bidi muš, bidi riđal, bidi ljudina. Učvrsti veza sa Allaha azza wa jal. Bidi toga koji čini zikr, koji spomine Allaha azza wa jal. Bidi toga koji se obraća Allahu azza wa jal. So istighfar. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ I će vi daje porod, ti je što nemate porod. Ovo je preporuka od Allaha, azza wa jalla, ne od mene. Od gospodara toga što dava porod. بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ I Allah će vi podari džennet, ne samo na dunjalu. Čimate? Nego i džennet. Firdaus
إن شاء الله. Ibn Qayyim, rahimahullahu ta'ala, rekao vjene zlatne riječi, koje trebe da ne bide na pamet. Veli, zar se ne stidi jedan od vas? Polaj, subhanallah. Kako učenjaci njine srca bile žive, kako razmišljale, kako znale da razmišljaju za budućnost. Veli, ema je stahje ehadukum, zar veli ne se stidi nekoj od vas ili bilo koji od vas da ileze pred Allaha azza wa jal, a on veli ke sebe vo svoje dijela da ne mu najde Allah subhanahu wa ta'ala istighfar. Zar ne se stidime da čovjek žive 50-60 godine ne mu najde Allah subhanahu wa ta'ala jedan istighfar vo njegova sahifa. Da reče astaghfirullah. Subhanallah. Ibn Qayyim, rahimahullahu ta'ala. Veli, došao jedan čovjek je Hasan al-Basri ili Bisri, pravo što bi bilo na arapski. Došao jedan čovjek i mu rekao, o učenjače, zemlja se osušila. Allah ne ispušta kiša. Mu rekao, stalno zikri astagfirullah. Pa mu rekao drug, o Ibn Qayyim, o učenjače, rizk Allah ne nidava. Rekao, alejke bil istighfar. Stalno čini astagfirullah. Pa mu rekao treći, došao čovjek, mu rekao, o šejh, mu rekao, mene Allah ne mi podari djeca, porod. Mu rekao, alejke bil istighfar. Čuvaj se istighfara, mu rekao. Pa učenjaci što bile tu je u mezlis se začudili. Mu rekao, jedan došao, kiša ovja traži, ono, daj im ovja, mu se rekao, istighfar. Drugi došao, traživ risk, mu si rekao istighfar. Treći došao, nema porod, istighfar. Pa im spomnav malo pre togo ajet što smo ga spomnale, fakultu stagfiru rabbekum, reci tražite oprost od Allaha i Allah će vi pošale obilne kiše, će vi dade ovija risk i porod će vi dade. Togo ajet im ga spomnav. Subhanallah. Jer mi je ne zneme što da rabotamo. A čovjek kad ne zne što da rabota, pogotovo vo ovija zržna desetina, gotovo. Jer ovija zlatne noći se, zlatne vremena se za čovjeka. Za čovjeka dijamant je malov. Što je ovija vreme? Jer zamisli nekoj da ti reče 83 godine ja plata će ti ga davam. A ti samo sediš. Allahu akbar. Maša Allah. Zamisli, 83 godine će ti dođa plata na bankomat, a ti sedi doma. Allah mi veli. Pa stani što sam rekao. Iskoristi. Namaz. Ako ne si klanav do svega na file, ako ne si klanav sabah, klanaj, stani. Ako ne si klanav duha namaz, stani, klanaj. Stani, klanaj sunnet. Klanaj jacija. Klanaj so imama taravih namaz. Istighfar, astaghfirullah, subhanallah. Ako ne si napravio hatma, daj završi. Završi što pre hatma. Završi što pre Kur'an. Allahov govor. Udjeluj na Allahov put. Gledaj sada kada dadeš. Gledaj da poštuješ komšija. Gledaj da bideš Allahov rob, zahvalan. Gledaj prema svojeg brata da očistiš srce. Da ne go ogovaraš. Da nemaš mržnja prema nego. Gledaj da go sakaš u ime Allaha. Jer ova je obilne teme. Ove možemo da zborime do vutre.
ali pošto se stanice pa će ga skratim. Četvrta ili treća stanica je el hasanat yuzhibna sayyiat. Dobra djela, a? Što? Yuzhibna čišćet loša djela. Dobra djela čišćet loša djela. Ako si uradim neko je lošo djelo, onda nastoj da napraviš neko je dobro djelo. Jer tvoje dobro djelo će biti uzrok da Allah subhanahu wa ta'ala ti očisti ti lošo djelo. Jer Allah subhanahu wa ta'ala kad će napraviti čovjek jedno dobro djelo, odmah meleci go zapišuje. Odmah, bismillah, ne čekaj meleci ti što pišuje dobro djelo. A ti ako uradiš jedno lošo djelo, veli Allah subhanahu wa ta'ala, začekajte. Ne mogu pišujte odmah. Milosti pa Allah subhanahu wa ta'ala. Samo mi je Allahova milost, ga stavame vake u jedan krug. Pogotovo ljudi što ne spoznali Allaha azza wa jalla. Misli on samo će vleze u džennet i nikoj drug. Samo on je musliman i nikoj drug nema musliman. Nema da vleze. Džennet, ja go imam gotovo. Subhanallah. Dobro djelo. Radi što više dobra djela. I veli meleci, i veli Allah subhanahu wa ta'ala što piše dvošo djelo, zastanite. Do noća go čekajte, jer možda će pane na tauba. Allah je milosti. Allah subhanahu wa ta'ala je milosti. Jer Allah subhanahu wa ta'ala ni veli, aqimis salat. Uspostaj namaz. Tarafeji nehar. Deo dana. وَزُلُفًا مِنَ اللَّيْلِ i deo noći veli إِنَّ الْحَسَنَاتِ zaista dobre djela zamenujet loše djela. I zrđna stanica, jer nećem da odulim, zrđna stanica čovjeka što će go pogodi iskušenja od Allaha azza wa jalla, jer iskušenja se goleme. Ummet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam go pogađa goleme iskušenja. Iskušenja ne može da se oženi. Iskušenja ne može da zaradi. Nema. Iskušenja ne može da stane na sabah namaz. Iskušenje ne može da se približi Allahu azza wa jalla. Iskušenje ne naučiv Allahova knjiga. Iskušenje toga ima milioni, a ja nemam ništo. Iskušenje toga ima Mercedes, ja nemam ni magare doma. Iskušenje ummeta, iskušenje vo familija, iskušenje vo bavajko so deca mu se na stran putica. Deca mu koriste droga, deca mu koriste alkohol, deca mu ide dvo diskoteka. Pa kad neće ide, ako ga terame mi od ovde deca, kje će ide naše deca? Či ide dvo kafane? Či ide, kje ne trebe da ide? Onda poslije će ga tražiš, deca, ali kasno. Če ga tražiš deca, ali će ga najdeš vo birtija. Če ga najdeš vo kockarnica. Jer Allah subhanahu wa ta'ala će te iskuša so tija. Iskušene so sihir i sihirbazi. Ali tije sve, veli Allah subhanahu wa ta'ala, efe hasibtum. Zar mislite da će vlezete vo džennet, a neće biti iskušanje? Mora da dojde iskušenje. Mora Allah subhanahu wa ta'ala da ne iskuša. Jer ti Allah subhanahu wa ta'ala iskušuje togo čovjeka što go saka. Pa ako ti dojde iskušenje, reći Allahu akbar ya rab. Ti je znak da me sakaš. U Allahu hvala tebi na iskušenje. Jer ti je moj znak mog imana. Jer Omer radi Allahu anhu,
kad bi mu prošao jedan den, zamisli jedan den, a Allah subhanahu wa ta'ala da nego iskuša, bi rečo, o prljava dušo Omera, što si napravila da ne te iskuša Allah subhanahu wa ta'ala. Znači, merilo im bilo iskušenje, da sam ja na prav put. I molim Allaha azza wa jel da ne oprosti naše grijesi, molim uzvišenog Allaha azza wa jel da ne dade da sledi me istina, molim uzvišenog Allaha azza wa jel da ne dade da ne oprosti grijesi, da ne podari džennetul firdaus, subhanak Allahumma, la ilaha illa ent, astagfiruke wa atubu ilaik.